Tri mudráca si stoka, sjajnom zvestom vodeni, dođoše iz daleka, do grada Vitlejema, stigaši do pećine, gde je novorođeni, kod pisma najavljuju svedočanstvo proroka. Gledaju, ne sanjaju Boga ova plodjenog i njemu se klanjaju posle puta daleko. Zlato sminu i tamjan darove mu prinose, da je Gospod ostojan, vlas njegovu svedočen.